Komisija za koncesije Republike Srpske dala je saglasnost na aneks koncesionog ugovora za gradnju male hidroelektrane na rijeci Bjelavi na području Trbušća kod Foče. Aktivisti koji su protiv te saglasnosti podnijeli tužbu, najavljuju nove proteste kako bi sačuvali rijeku koja vodom snabdjeva cijelu Foču. Tvrde da je investitor Srbinje putevi radnjama za koje nije imao dozvole uništio korito rijeke i ugrozio stanovništvo klizištima koja su nastala miniranjem zemljišta. Mještani Trbušće kod Foče od marta su više puta protestovali zbog najavljene gradnje male hidroelektrane na rijeci Bjelavi i pripremnih radova, koji su tvrde izvođeni bez dozvola. Kažu da je nekada čista Bjelava, koja je pitkom vodom snabdijevala cijelu Foču, sada puna mulja i da je zdravlje stanovništva ugroženo. Tvrde da je investitor Srbinje putevi do sada uništio oko 6.000 kubika šumi, minirao puteve i pokrenuo klizišta. Među njima je imanje sa vodenicom starom preko 100 godina Miloša Vujičića. Kaže da je investitor bez dozvole ušao na imanja njegovih komšija, a isto je pokušao i kod njega. Nuđen mi je novac, ja novac taj naravno nisam prihvatio, zato što želim tu da ostanem i želim da nastavim tradiciju mlinarstva. Planiram da razvijem seoski turizam baš na tom mjestu gdje je vodenica, znači planiram tu da živim. U ovom udruženju kažu da su radovi bez dozvole na rijeci Bjelavi počeli u martu u vrijeme pandemije. Umjesto da ih zaštiti, kažu Skupština opštine Foča, ignorisala je peticiju 3000 Fočaka koji su tražili zabranu izgradnje hidrocentrala. Kažu, od inspektorata su dobijali uvijek isti odgovor. Vrši se geološko istraživanje za koje je Ministarstvo za energetiku i rudarstvo dalo saglasnost. Osnova za dobijanje geoloških istraživanja je da su riješeni imovinsko-pravni odnosi. Pazite, imate put, imate trasu, da ste riješeni sa više vlasnika nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi, a investitor je doveo u zabludu ministarstvo koje mu je dalo tu dozvolu da je riješio, ovjerio kod notara, čovjek znači dao izjavu. U Centru za životnu sredinu podsjećaju da je Republička komisija za koncesije saglasnost na izmjene koncesionog ugovora dala u trenutku kada je Policija Republike Srpske protiv Predraga Pavlovića iz Foče, direktora Srbinje puteva, podnosila izvještaj tužilaštvu u Trebinju zbog sumnji u lažiranje rješenja za geološke radove neophodne za izgradnju malih hidroelektrana, prije svega na rijeci Bjelavi. Mi smo već protiv saglasnosti Komisije za koncesije podnijeli tužbu u upravnom sporu. Ukoliko vlada Republike Srpske potpiše aneks, također ćemo uložiti tužbu u upravnom sporu protiv te odluke. Kažu da Republički inspektorat jeste izlazio na teren, ali uvijek kada su radovi već bili gotovi. U inspektoratu navode da su i republički i opštinski inspektori svakog mjeseca izlazili na teren i da su konstatovali da su svi izvedeni radovi izvršeni za potrebe geološkog istraživanja. Da je nepravilnosti bilo, utvrdio je vodni inspektor, još u junu kada zabranjuje nastavak radova dok se ne pribavi saglasnost Voda Srpske. Utvrđena je i bespravna sječa šume. Izvršena sječa šumskih sortimenata koji pripadaju šumskom gazdinstvu Maglić koje gazuje tom teritorijom i u tom kontekstu je inspektor naložio šumskom gazdinstvu da izvrši popis i evidentiranje svih bespravno posječenih stabala i da se dalje ide prema investitoru u smislu da im se zabranjuje dalje izvođenje radova. Podsjećamo, Komisije za koncesije dala je saglasnost na aneks koncesionog ugovora za gradnju umjesto dvije, jedne hidroelektrane i dvije brane na rijeci Bjelavi.